I ova teorema je poznata i kao Bernoulli-Shalova teorema. Pa ćemo i taj naziv ovako u zagradi navesti. Naime, šta govori ova teorema? Govori o tome da se ravna figura, znači još smo na terenu ravnog kretanja i one naše ravne figure koja reprezentuje u stvari tijelo koje vrši ravno kretanje, može prevesti iz nekog položaja 1 u položaj 2, znači u neki konačni položaj 2, jednim obrtanjem oko tačke koju nazivamo praktično centar konačne rotacije ili centar konačnog obrtanja. I evo kako ćemo to pokazati. Znači, crtamo našu ravnu figuru u datom položaju 1. I za dati položaj uočit ćemo na ravnoj figuri, evo da i nju označimo, ravna figura S, uočit ćemo duž AB. Ova naša figura će zauzeti neki konačni položaj 2. Nakon izvršene jedne rotacije oko tačke C, pri čemu će u položaju 2 ova naša duž biti u takvom položaju da je tačka A sad zauzela poziciju A1, tačka B poziciju B1. Govorimo o rotaciji, pa ćemo praktično centar rotacije ove naše figure odrediti na način da ćemo spojiti tačke A i A1 i tačke B i B1, koje u stvari predstavljaju, da kažemo, tetive kružnih lukova koje su opisale ove naše dvije tačke. A onda ćemo centar rotacije naći praktično u presjeku simetrala ovih duži AA1, odnosno BB1. Pa hajte otprilike da ja na svojoj skici naznačim centar duži AA1, vi naravno odgovarajuće vašoj skici, i centar duži BB1. Vučemo normale, evo da malo promijenim boju flomastera, znači normala na duž AA1 će biti ovaj pravac. Neka je ovo, znači neka tačka D kao centar duži AA1. I normala na ovu drugu duž BB1, evo je ovdje, povučena kroz središte duži, neka to bude tačka C. Upravo ova ovdje tačka, samo da promijenim ovdje naziv, neka tačka sjecišta ove dvije normale bude tačka C, a ovu hajmo nazvati drugačije, neka bude tačka E. Evo kako smo odredili gdje se nalazi tačka C koja predstavlja centar obrtanja ove naše ravne figure za konačno pomjeranje. Kako sad u stvari možemo interpretirati to obrtanje? Hajmo uočiti ove trouglove A, B, C i trouglove C, A1, B1. I što možemo konstatovati za ova dva trougla? Znači, ova dva naša zelena trougla. Pa da su u principu podudarni, jel tako? Znači, ova dva trougla su podudarna i upravo možemo zaključiti da se naša ravna figura može prevesti iz položaja 1 u položaj 2 praktično rotacijom oko tačke C za neki konačni ugao, pa hajmo naznačiti taj ugao prateći recimo duž AC koja dolazi u položaj A1C. Evo, znači da u kontekstu te duži naznačimo ugao rotacije φ. Znači ravna figura
izvršila konačnu rotaciju oko tačke C i iz položaja 1 preveli smo je u položaj 2. Pri čemu smo razmatrali pomjeranje od nekog trenutka vremena t do nekog trenutka t plus delta t. Znači, ovo naše pomjeranje vrši se za neki konačni interval vremena. Znači, neki konačni interval vremena unutar kojeg ravna figura prelazi iz položaja 1 u položaj 2. Šta će se desiti kad pustimo da taj interval vremena teži nuli? Znači, da posmatramo dva uzastopno bliska položaja ove naše ravne figure. Kad pustimo da taj interval vremena teži nuli, mi u stvari postižemo da tačka C teži trenutnom polu brzina kojeg smo definisali na našem prethodnom času. Znači, kad interval vremena teži nuli, tačka C, da kažemo, prelazi u trenutni pol brzina PV ravne figure. I dolazimo do one konstatacije da se u datom trenutku vremena ravno kretanje može shvatiti kao obrtanje oko trenutnog pola brzina, o čemu smo pričali prošli put. Znači, kad pustimo da interval vremena teži nuli, odnosno posmatramo dva beskonačno bliska položaja ravne figure, naša tačka C nije ništa drugo nego trenutni pol brzina i imamo trenutnu rotaciju ravne figure oko datog trenutnog pola brzina. I to je to. Znači, na ovaj način smo interpretirali teoremu Bernoulli-Shalovu ili, kako rekao smo, teoremu o centru obrtanja. Slično na ovaj način vidjet ćete da ćemo definisati i rotaciju tijela oko nepokretne tačke koja nam sad slijedi u nastavku. Dobro, pa prema tome idemo sad na praktično našu novu lekciju i to je upravo obrtanje krutog tijela oko nepokretne tačke. Ili sferno kretanje. Obrtanje oko nepokretne tačke nazivamo i sferno kretanje. Sama lekcija sadržajno će biti koncipirana kao i one prethodne. Definicija kretanja, stepeni slobode, odnosno zakon kretanja, konačne jednačine kretanja. Uvešćemo teoremu slično ovoj o kojoj smo malo prije pričali i pokazati kinematske karakteristike tijela kao cjeline, potom i brzinu i ubrzanje neke konkretne tačke tijela koje izvodi sferno kretanje. Najprije definicija. Evo, sam naziv kaže kakvo bi to bilo sferno kretanje. To je takvo kretanje krutog tijela pri kojim jedna tačka tijela sve vrijeme kretanja ostaje nepokretna. Znači, jedna jedina tačka tijela sve vrijeme kretanja je nepokretna. Postoji, da kažemo, više postupaka za definisanje sfernog kretanja krutog tijela. Generalno, svi se svode na to da možemo pratiti, evo, ako ćemo to interpretirati, u odnosu na one naše Descartove nepokretne koordinate x, o, y, z, kretanje tijela, neka je O upravo ona nepokretna tačka, evo ja ću sad proizvoljno predstaviti to tijelo, i za ovo tijelo
vezati koordinatni sistem, čije ishodište također u nepokretnoj tački O, ovaj koordinatni sistem označit ćemo osama ksi, eta, zeta, znači ksi, eta, zeta, koordinatne ose, pa onda možemo reći da sferno kretanje u stvari možemo interpretirati i kao rotaciju pokretnog sistema referencije u odnosu na nepokretni sistem referencije oko ove nepokretne tačke O. Znači, ksi, eta, zeta, pokretni sistem, pokretni sistem referencije ili pokretni referentni sistem, potpuno je svejedno, je li kako ćemo reći, pokretni sistem referencije, a ovaj naš Descartov je x, y, z, nepokretni sistem . Zašto ovaj crveni zovemo pokretni? Zato što je vezan za tijelo i kreće se zajedno sa tijelom. Pa hajmo i to navesti. Vezan za tijelo i kreće se zajedno sa tijelom. I sad odavde je očigledno da sferno kretanje upravo možemo predstaviti tom rotacijom crvenog pokretnog koordinatnog sistema u odnosu na ovaj crni Descartov oko tačke O. Dobro, već sam rekla, znači da postoje različiti postupci za definisanje ovog načina kretanja tijela, znači rotacija oko jedne tačke. Jedan od tih načina jeste i Eulerov postupak. Koji definiše sferno kretanje tijela preko tri ugla, takozvana Eulerova ugla. Ja ću ih sad naznačiti kao uglove psi, teta i fi. I ovi uglovi imaju svoje nazive. Psi je ugao precesije. Teta je ugao nutacije. I fi je ugao sopstvene rotacije. Znači, ugao precesije, ugao nutacije i ugao sopstvene rotacije. Tri ugla kojim možemo jednoznačno definisati položaj našeg krutog tijela u prostoru u odnosu na ove ose Descartovog nepokretnog koordinatnog sistema. I sad ćemo pokazati u nastavku kako ćemo to definisati, znači taj položaj krutog tijela. Pri čemu, hajmo naglasiti još i da ako znamo kako se ova tri ugla koja definišu položaj kretanja krutog tijela mijenjaju u vremenu, znači ako znamo funkcije psi jednako psi o te, teta jednako teta o te i fi jednako fi o te, upravo ove tri jednačine predstavljaju zakon sfernog kretanja krutog tijela. Znači, zakon sfernog kretanja krutog tijela ili konačne jednačine sfernog kretanja krutog tijela. I hajmo sad da interpretiramo kako ovo naše tijelo iz nekog početnog položaja, evo crtamo početni položaj, i uvijek ćemo položaj određivati u odnosu na ove Descartove nepokretne ose, evo ih, x, o, y, z. Imamo tijelo koje je u ovom položaju, tako da je očigledno da se u ovom početnom položaju
ose pokretnog i nepokretnog koordinatnog sistema međusobno vidimo podudaraju. Znači, početni položaj, a sad hoćemo da pokažemo kako sa ove tri nezavisne rotacije tijelo možemo dovesti u ovaj proizvoljni položaj tijela. Ajde da kažemo, proizvoljni položaj tijela pri rotaciji. Naravno, oko jedne tačke, ali govorimo o sfernom kretanju. Znači, ako ova prva skica predstavlja taj trenutni proizvoljni položaj, hajmo do njega doći iz ovog početnog položaja. Šta ćemo prvo uraditi? Znači, ako je ovo početni položaj, sad će biti malo tih slika više, ali da raščlanimo te rotacije jednu po jednu. Znači, crtam istu ovu skicu kao što je i prethodna, ali da bih na njoj naznačila da najprije vršimo rotaciju oko ove ose OZ, odnosno ose OZ sopstvenog sistema, za ugao psi, znači za ovaj ugao precesije psi. Kako ćemo to naznačiti? Znači, vršimo rotaciju za ugao precesije psi oko ove naše vertikalne ose OZ. I ovom rotacijom crveni koordinatni sistem, znači prvom rotacijom, očigledno je li tako da crveni koordinatni sistem mijenja svoj položaj na način da će osa vertikalna, ova OZ, ostati tu gdje jeste, ali će ovi dole dvije horizontalne, odnosno ose koje definišu horizontalnu ravan, se zarotirati upravo za ovaj ugao psi. Evo, prikazat ćemo ugao ovdje. To je ta rotacija. Ugao psi i ovdje također ugao psi. Evo, znači, rotiramo tijelo oko vertikalne ose Z i crveni koordinatni sistem uslijed te rotacije zauzima novi položaj. Prva rotacija završena. Sljedeća rotacija jeste rotacija oko ose O ksi, koju zovemo čvorna osa. Pa ću ja sad opet prikazati kako će to izgledati. Tačnije, pratimo sve vrijeme položaj ovog crvenog koordinatnog sistema uslijed tih rotacija, jel' tako, te nove položaje crvenog pokretnog koordinatnog sistema. Znači, sad vršimo rotaciju, samo da naznačimo ove ose Descartove, one su nepromjenljive sve vrijeme. Znači, Descartove ose nepromjenljive. Kažem, vršimo rotaciju sad oko ove ose oksi. Evo, da naznačimo da je zovemo i čvorna osa. Za ugao, sljedeći po redu, to je ovaj ugao teta, ugao nutacije. Pa ćemo ga ovako prikazati. Znači, ugao teta. I šta se dešava u odnosu na prethodnu skicu ovom rotacijom sa crvenim koordinatama? Sad će ove dvije, zeta, eta, zarotirati, je li tako? Znači, ova ravan će zarotirati, zadati ugao teta. Pa ćemo te ose dovesti u ovaj položaj. Ovdje nam je, znači, ajmo, možda je ovako, ako je ovo ksi, teta, zeta, neka ovo bude ksi 1, teta 1, zeta 1, ovo sad bude ksi 2, teta 2, zeta 2, i rekli smo, zarotirali smo za ugao teta, što znači da je sad naša osa zeta u odnosu na prethodni položaj otklonila za crveno, plavo, da bude plavo, za ugao teta, kao što je i ova osa eta u odnosu na prethodni položaj eta 1, ovaj ovdje, također otklonila za isti ugao teta. A ovaj ovdje, je li tako, prethodni bio ugao
možemo i njega da naznačimo, psi, ugao precesije. I naše tijelo je sad u položaju ovom ovdje. Evo ga. I ostala je još jedna rotacija. Znači, jeste upratili? Jer nije prebrzo. Uspjeli ste ovo. Uspjeli ste ovo da ispratite. Biće snimak, jel tako? Biće snimak vrlo brzo. Evo, kolega je rekao da će tokom ove nedelje da praktično to bude već i postavljeno na vjerovatno tom YouTube kanalu univerziteta, pa ćete to moći. Biće negdje, bit ćete obavješteni u svakom slučaju, tako da ćete sve ove lekcije moći još jednom pregledati. Tako, treća rotacija, idemo na treću rotaciju, ostao je još ugao fi, ugao sobstvene rotacije. I sad ćemo ovo naše tijelo zarotirati oko ove crvene sobstvene ose za ugao fi. Znači sad vršimo rotaciju oko date ose zeta 2 za ugao fi. Pa evo, ja ću ovdje skicu nacrtati. Znači prva, druga, treća, četvrta. Descartove koordinate i rekli smo, sad nam je ova osa bitna, nju ću prvo da nacrtam. Oko nje vršimo, znači, rotaciju. Evo ose zeta koja je otklonila za ugao teta. A sad rotiramo tijelo za ugao, znači rotiramo tijelo, evo crnim ću prikazati, oko ove sobstvene ose za ugao fi. Pa zato to i zovemo ugao sobstvene rotacije. Znači, oko sobstvene ose tijela OZ vršimo rotaciju za ugao fi. Šta se sad dešava sa ove dvije ose ksi 2 i eta 2 kad zarotiramo crveni koordinatni sistem oko ose fi 2? Pa zauzimaju novi položaj, jel tako malo ćemo ih podići tom rotacijom za ugao fi. I evo, konačno, to, znači ksi, treći neki položaj, ksi, odnosno eta, ksi, eta, i ovo bi bio taj konačni položaj za osu zeta. Rekli smo, u odnosu na prethodni položaj, ako je ovo bio položaj ksi 2, zarotirali smo za ugao fi, kao što je i osa eta iz položaja ovog prethodnog. Sad rotacijom za ugao fi došla u položaj eta 3. I konačno i tijelo nacrtamo, evo ga, sa konstatacijom da smo pokazali na koji način možemo kruto tijelo iz početnog položaja prevesti u ovaj proizvoljni položaj, a to je upravo ovo što smo imali na našoj početnoj skici, kao što vam rekao da će to biti taj neki proizvoljni položaj. Znači, sa tri nezavisne rotacije, znači ova tri ugla su potpuno nezavisni jedan od drugog, ne može se jedan iskazati preko bilo kog od ova preostala dva, što znači da sferno kretanje krutog tijela je takvo kretanje pri kojem tijelo ima tri stepena slobode kretanja. Ako se vratimo opet na onih naših šest stepeni slobode pri kretanju slobodnog krutog tijela u prostoru, znači slobodnog u smislu da njegovo kretanje nije ograničeno nikakvim vezama, nikakvim drugim tijelima, znači ukoliko ograničimo translacije tom tijelu, znači ukinemo one translatorne stepene slobode, ostanu samo tri rotacije, u našem slučaju rotacije oko osa, koje se sjeku u jednoj tački i ta tačka upravo predstavlja onu nepokretnu tačku tijela, odnosno obrtnu tačku sfernog kretanja. Znači, tri stepena slobode i to tri rotaciona stepena slobode imamo. Evo, znači, kako smo interpretirali, odnosno najprije definisali, pa potom interpretirali sferno kretanje krutog tijela na osnovu tri Eulerova ugla i uz konstataciju da ukoliko su uglovi poznate funkcije vremena, onda imamo u potpunosti definisano
odnosno u potpunosti definisan položaj tijela u svakom trenutku vremena. I upravo ovi uglovi već možete da naslutite, jel, na osnovu koncepcija prethodnih lekcija, će biti praktično one veličine iz kojih dalje izvodimo kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Znači, zakona kretanja, deriviranjem ovih uglova, definisat ćemo neku ugaonu brzinu, potom i ugaonu ubrzanje sfernog kretanja. A prije no što to uradimo, hajde sada pokažemo za sferno kretanje kako glasi Euler-D'Alemberova teorema. Znači, Euler-D'Alemberova teorema. Koja slično kao i ona prethodna za ravno kretanje Bernoulli-Shalova govori o tom konačnom pomjeranju tijela iz početnog u konačni položaj. Znači, svako pomjeranje krutog tijela koji ima jednu nepokretnu tačku može se iz jednog u neki drugi položaj izvršiti jednim obrtanjem tijela oko praktično ose koju zovemo osa konačne rotacije i koja prolazi kroz ovu našu nepokretnu tačku O. Mi smo kroz sve ove skice provukli tu nepokretnu tačku O. A kako ćemo sad interpretirati tu Euler-D'Alemberovu teoremu? Znači, uzet ćemo praktično tijelo oblika sfere. Znači, bukvalno crtamo sad jednu loptu. Pa hajte, evo, crtež da nam ne bude previše sitan, da i vi, znači, u svojim tim crtežima. Opet ćemo se nekim trouglovima baviti. Evo, znači, neka je ovo sfera koja predstavlja kruto tijelo koje želimo da prevedemo iz nekog početnog u neki konačni položaj. Neka je početni položaj ovog našeg tijela takav da sferni luk, a to je luk na površini sfere, određen tačkama A i B, zauzima ovaj položaj. Znači, imamo sferni luk koji zauzima ovaj položaj. I upravo ova sferna duž neka definiše taj položaj 1. Pošto sad imamo rotaciju, je li, oko jedne nepokretne tačke na samome tijelu, pri toj rotaciji, evo ja ću sad ovako proizvoljno da tu našu nepokretnu tačku oko koje ova lopta vrši rotaciju, da naznačim na ovaj način, pri toj konačnoj rotaciji šta će se desiti sa ovom sfernom duši? Pa očigledno zauzet će neki novi, jel tako, položaj, pa ćemo taj novi položaj skicirati na ovaj način. Znači, neka je ovo B1, a ovo A1. Znači, nakon rotacije imamo da su tačke A1 i B1 zauzele nove položaje. Pri čemu sad možemo također naći na površini ove sfere tačku P, koja praktično će zajedno sa tačkom O definisati tu osu oko koje je naša lopta, ova sfera, izvršila rotaciju. Kako ćemo naći položaj te tačke P? Pa opet iz one rotacije, ali u ovom slučaju sfernih trouglova. Malo prije smo ravni prikazali dva trougla A, B, C, odnosno A1, B1, C1 i rotaciju datih trouglova. Aha, idemo sad na tu varijantu sfernih trouglova na površini ove naše sfere. Šta ćemo uraditi? Znači, spajamo odgovarajuće tačke A i B praktično sfernim lukovima. Znači, ne vučemo prave duži, nego sferne lukove. Evo, ja ću to ovako da simbolično, jel, interpretiram. Znači, dijelove praktično kružnica crtamo i tražimo sad simetrale. Tražimo njihove simetrale. Pa će na polovini duži A1 biti tačka, evo ovako da je naznačim, znači polovina ove sferne duži A1, neka je to neka tačka opet D, i kroz tu tačku vučemo sfernu normalu na ovu duž. Pa će to otprilike izgledati, evo sad ovako da je naznačim plavi, i
simbolično da predstavimo da je to normala. Isto tu uradimo sa duži BB1. Znači, polovina duži, neka to bude neka tačka E i kroz tačku E vučemo sfernu normalu na duž BB1. Znači, vidimo duž, sferna duž BB1, polovina duži i praktično simetrala te duži. U presjeku ove naše dvije povučene simetrale na duži AA1, BB1 nalazi se tačka P. Znači, u presjeku ove dvije duži određujemo tačku P, a sa tačkom P opet možemo da uočimo sad dva sferna trougla. Znači, trougao AP, odnosno ABP, evo ovako da ga naznačimo. Opet su u pitanju sve, jel tako, dijelovi kružnica na površini ove naše lopte, pa zato crtamo sferne duži. I trougao A1, B1P. Ovako se malo da ih istaknemo, ova dva trougla. Evo ga. I opet konstatacija, jel tako? Izvršili smo rotaciju ove naše lopte na način da je prvi trougao prešao u položaj drugog trougla, a sama rotacija izvršena oko ose koja prolazi kroz nepokretnu tačku O i ovu tačku P koju smo definisali na površini sfere. Ili sferu smo preveli iz položaja 1 u položaj 2, pri čemu su ova dva položaja upravo definisana sa ova naša dva, da kažemo, sferna trougla, kako smo ih naznačili. Znači, sferu smo preveli iz prvog u drugi položaj jednom konačnom rotacijom ili jednom rotacijom oko ose OP, koju nazivamo osa konačne rotacije, pri čemu je ta rotacija opet izvršena za neki konačni ugao. Pa hajmo i njega da naznačimo. Evo, opet možemo očiti stranicu AP i njen novi položaj A1P, što znači da smo tu stranicu preveli u novi položaj rotacijom za neki ugao delta alfa. Znači, delta alfa, ugao konačne rotacije. Ugao konačne rotacije. Mislim da možete uhvatiti analogiju sa prethodnom teoremom koju smo radili. Ona je bila u ravni, kretanje, znači ravne figure u ravni. Ovdje imamo praktično sferno kretanje, rotaciju oko ove jedne tačke, geometrijski interpretirano. Znači, ovo nije stvarno kretanje. Ovo nemojte shvatiti sad kao stvarno pomjeranje tijela koje je iz prvog u drugi položaj izvršeno ovom jednom rotacijom za ugao praktično delta alfa. Znači, ovo je geometrijska interpretacija prevođenja tijela iz jednog u drugi položaj. Stvarno kretanje ćemo u stvari definisati na sljedeći način. I u ovom slučaju tako važi da su u prvom položaju, da prvi položaj odgovara trenutku vremena t, a drugi položaj odgovara nekom trenutku t plus delta t. Znači, prošao je neki interval vremena delta t u kojim je se izvršila rotacija za ovaj ugao konačne rotacije delta alfa. Šta ćemo dobiti za ovu situaciju? Znači, sad kad pustimo da ta interval vremena bude beskonačno mali, da posmatram u stvari ona dva uzastopna, beskonačno bliska položaja ove naše sfere, šta se u tom slučaju stvari dešava? Pa mi u tom slučaju imamo da ova osa konačne rotacije prelazi u položaj, znači i u ovoj situaciji postoji ta osa, ali ona prelazi u takozvanu osu trenutne rotacije. Znači, za beskonačno mali interval vremena između dva uzastopna položaja, OP postaje, znači ova osa konačne rotacije postaje osa trenutne rotacije tijela.
znači trenutne rotacije tijela, osa trenutne rotacije tijela i tačke O i P koje definišu tu osu su nepokretne tačke našeg tijela. Pa ako su tačke O i P nepokretne, onda su i sve druge tačke koje leže duž tog pravca također nepokretne. Kao što smo imali kod rotacije tijela oko nepokretne ose. Što znači da se sferno kretanje u stvari u tom beskonačno malom trenutku, odnosno u datom trenutku vremena, može posmatrati kao trenutna rotacija tijela oko ose trenutne rotacije. Znači, Euler-D'Alemberovom teoremom došli smo u stvari do te, da kažemo, interpretacije sfernog kretanja na temelju rotacije oko ose. Znači, za beskonačno mali trenutak vremena mi sferno kretanje u stvari vidimo kao rotaciju tijela oko takozvane trenutne ose rotacije. I sve tačke tijela u datom trenutku vremena opisuju djeliće kružnih putanja. Kao što smo kod one rotacije oko nepokretne ose imali da tačka opisuje kružnu putanju, tako i ovdje možemo shvatiti, ali ne kružnu putanju koja je fiksna je li u prostoru, nego u datom trenutku vremena imamo tu malu trenutnu rotaciju i svaka tačka opisuje mali dio kružne putanje. Je li tako? E kad složimo niz tih trenutnih obrtnih osa, svakom narednom trenutku vremena je li odgovara neka nova trenutna obrtna osa, mi u stvari sferno kretanje dobijemo kao čitav niz tih rotacija tijela oko datih trenutnih obrtnih osa. Pa ćete vidjeti u nastavku kad budemo definisali brzinu i ubrzanje tačke tijela u principu koristiti iste izraze koje smo imali onu Eulerovu vektorsku jednačinu koju smo imali i pri rotaciji oko nepokretne ose. Znači, kvalitativno ćemo koristiti potpuno iste izraze, samo moramo da shvatimo da pri sfernom kretanju trenutna osa nije fiksna u prostoru, znači nije položaj stalan. Svakom novom položaju tijela odgovara nova trenutna obrtna osa, pa se zato i zove trenutna. Evo tako, svaki novi trenutak odgovara mu novi položaj ose. Opet, da povučemo paralelu sa ravnim kretanjem. Centar konačne rotacije u onoj prethodnoj teoremi, rekli smo kad pustimo da interval vremena teži nuli, prelazi u trenutni pol brzina. Tako i ovdje, ali osa konačne rotacije prelazi u trenutnu osu rotacije. Trenutni pol brzina kod ravnog kretanja nije fiksna tačka. Kako se tijelo kreće, tako taj trenutni pol brzina mijenja svoj položaj. Tako i ovdje, trenutna obrtna osa nije fiksna, ona mijenja svoj položaj. Sve će biti puno jasnije kad uradimo zadatak primjer, ali taj zadatak primjer neće biti danas, je li tako? Ali kažem, kad uradimo zadatak primjer, sve ove elemente o kojim smo sad pričali obuhvatit ćemo znači tim zadatkom, pa će biti naravno puno, puno jasnije ovo o čemu smo pričali.